Nakon što su kineske vlasti objelodanile da će u malim gradskim zonama Šangaja ciljano sprovoditi stroge restriktivne mjere, milioni stanovnika tog grada ušli su u četvrtu nedjelju blokade sa žičanim ogradama ispred svojih kuća i ulaza. Poslije naglog porasta slučajeva koronavirusa i kineski glavni grad Peking započeo je masovno testiranje miliona stanovnika. Uočeni su dugi redovi ispred supermarketa i prodavnicama, uprkos uvjeravanja vlade da ima dovoljno hrane. Šta se to dešava u Kini, zašto se zatvaraju gradovi i kakva opasnost im sada prijeti dok sve zemlje bilježe pad broja oboljelih od koronavirusa, pitamo u nastavku doktora Dragoslava Popovića, epidemiologa stručnjaka za imunizaciju u UNICEF-u. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Šta kažete, zašto je oko 25 miliona ljudi već nedjeljama zatvoreno u strogoj izolaciji u Šangaju? Koliko je ozbiljan trenutni talas korone u Kini? Pa, ono što ste vi opisali i što se dešava upravo ove, evo, četvrta nedjelja, kao što ste i sami rekli, to je vjerovatno jedna od najstriktnijih i najrestriktnijih zaključavanja od samog početka pandemije, što izgleda kao je iznenađenje za nas i za nas ne samo u ovom našem regionu, nego i u cijeloj Europi, gdje se u suštini uvode vrlo restriktivne mjere i gdje se relaksiraju ove mjere i gdje se u suštini zemlje otvaraju za putovanje i za turizam. Ono što je izuzetno važno, to je da Šangaj zaista se nalazi u jednoj kritičnoj situaciji. A Šangaj je ne samo jedan od najvećih kineskih gradova, nego jedno i čvorište svjetske i ekonomije i trgovine, i to što se dešava tamo u suštini ima utjecaj na sve nas i zaista su te vijesti zabrinjavajuće. Oko 88% stanovništva Kine je do sada potpuno vakcinisano. To sam pročitala, je li to tačan podatak prema vašem mišljenju? I uprkos tome, Kina je gotovo usamljena u pridržavanju stroge nulte COVID politike. Šta mislite o njihovoj nulti COVID strategiji? Koliko je ona uopšte uspješna? Pa, to je ono što bi mi rekli, u kom grmu leži zec. Kina jeste bila uspješna u vakcinaciji, iako moram da kažem da je kod njih zaista ostao još veliki broj onih najstarijih stanovnika koji nisu vakcinisani, i u suštini veliki broj njih upravo sada ima infekciju sa koronavirusom. A ono drugo što ste sad rekli, ta politika nulte tolerancije ka COVID-u je nešto što je u suštini dovelo do ovoga. Ja mogu samo da kažem svoje lično mišljenje, a to je da je to zaista jedan ambiciozan cilj i bojim se da ga je jako teško izvesti i sprovesti u djelo, između ostalog i zbog toga što Omikron, soj koji je u cirkulaciji, dovodi do ogromnog broja onih koji nemaju nikakve simptome i koji se u suštini slobodno kreću i time prenose virus drugima. To je razlog zašto kineske vlasti pribjegavaju ovoj zaista oštrim mjerama zatvaranja, ali isto tako i ovom masovnom testiranju koje sada ide zaista na skali koja do sada nije viđena. Naime, svakodnevno se ne samo u Šangaju, nego posebno u Pekingu i u svim većim gradovima u Kini testira milioni ljudi da bi se identifikovali oni koji su eventualno pozitivni i da bi oni se zadržali u nekoj samoizolaciji koja nije uvijek baš dobrovoljna. Dok se u Kini zatvaraju gradovi, kratko, kako je vaše viđenje situacije u regioni? U regionu Crna Gora, Srbija, Bosna, Hrvatska? Pa mislim da smo imali dosta sreće, iskreno govoreći, iako
trebamo vrlo pažljivo da razmotrimo koji su bili naši rezultati za vrijeme ove odbrane od pandemije. Isto tako da vidimo koliki su bili gubici, jer oni su pogotovo u Srbiji jako visoki i to je nešto što treba da nas usmjeri i na što treba da usmjerimo našu pažnju u budućnosti, jer ovo nije posljednja pandemija, nažalost, koju mi možemo da vidimo u našim životima. Sljedeću mora da dočekamo mnogo više spremni i da reagujemo na bolji način nego što je to bilo sada. Kada smo kod sljedećih pandemija, u toku je izbjeglička kriza u Evropi zbog rata u Ukrajini. Da li vas to brine zbog širenja i drugih infektivnih bolesti? Koji bi virusi sada mogli biti prijetnja? Pa to me pogotovo brine zbog vakcinacije djece. Ukrajina je imala slučaj vakcinalnog poliovirusa krajem prošle godine. Isto tako mi znamo da u posljednjih 15 godina Ukrajina je na prvom mjestu kad se radi o regionu po broju slučajeva bolesti od morbila i vrlo je realno da se ti virusi prošire i u druge zemlje van Ukrajine. Jasno. U Crnoj Gori je jako niska vakcinacija protiv morbila MMR vakcinom. Je li to zaista i naši stručnjaci epidemiolozi upozoravaju da je to razlog za brigu? Koja bi vaša bila poruka roditeljima? Jeste razlog za brigu, ali rješenje postoji i ono je na dohvat ruke. I to je nešto što treba da da se svi aktiviramo, pogotovo u ovom periodu, a ovo je i svjetska nedjelja imunizacije, tako da je ovo zaista jedna dobra prilika da se vakcinišemo, to jest da vakcinišemo svoju djecu što je prije moguće, da nadoknadimo ono što je izgubljeno tokom pandemijskog perioda. Jer moram da kažem da je ta rutinska vakcinacija u stvari bila jedna od najvećih žrtava pandemije. Naime, pažnja je bila usmjerena na pandemijsku vakcinaciju, resursi nisu bili, ljudski i drugi resursi nisu bili dovoljni da se paralelno sa pandemijskom vakcinacijom održi i ova rutinska vakcinacija, i sad je pravi moment da nadoknadimo ono što je nadoknađeno, nadam se prije nego što nam izbiju epidemije ovih bolesti, prvenstveno morbila, jer to je nešto što je zaista najveći rizik u ovom momentu. Doktore, hvala vam najljepše na javljanju i na svim ovim savjetima. Hvala vama, sve najbolje vama i vašim gledaocima.